Prema navodima radnog tima, Čačanin koji je preminuo imao je 89 godina, bio je hronični bolesnik i pozitivan na virus korona. Od 22 poslata uzorka iz Moravičkog okruga, u sredu je registrovano 17 pozitivnih u Čačku, 2 iz Ivanjice, 1 iz Lučana i 2 iz Gornjeg Milanovca. U samoj izolaciji u Čačku su 34 osobe, a ona podrazumeva karantin i za zaražene i za kontakte. Prethodnih dana broj prijema je bio mnogo niži, recimo prekjuče 3, pa 2, 3, 0, 2, 2, 1, 2, 0, znači to su bili sporadični prijemi, međutim, kažem, juče je 9 pacijenata primjeno i mi već smo, što kažu, na oprezu, tim pre što je broj pregleda u domu zdravlja povećan. Doktor Luković je najavio da će od ponedeljka početi ponovo da radi i COVID ambulanta u Ljubiću. Za sada su u COVID sistemu u opštoj bolnici infektivno i grudno odjeljenje kao i odjeljenje palijative. Prijemna ambulanta je ponovo na grudnom i tamo se nalazi takozvana priručna laboratorija kao i rentgen da bi se ubrzao prijem i pregled pacijenata. Za 2-3 dana ispred će biti postavljen šator sa grejanjem kao čekaonica, najavljeno je danas. Za sada nema pacijenata na respiratoru, a respiratorni centar je trenutno na odjeljenju palijative. Sa povećanjem broja pacijenata vrlo je verovatno sigurno da ćemo ponovo bolnicu morati vraćati u onaj rad COVID-a, što će reći da u narednom periodu će ponovo još neka odjeljenja morati biti prevedena u režim COVID-a, tako da nam je u narednom periodu ostalo da ponovo redukujemo broj pacijenata non-COVID, da ponovo, verovatno u nekom periodu, počnemo da primamo samo hitne pacijente, da se hiruške intervencije obavljaju samo za malignitete i hitna stanja, tako da se vraćamo na onaj period i na one uslove rada koje smo imali u prethodna dva talasa. Korona je slična drugim virusnim infekcijama, a najveća je mana krajnja nepredvidivost, rekao je dr. Luković i naglasio da građani u ovom periodu raznih virusnih infekcija ne mogu sami zaključiti da li imaju koronavirus. Obaveza građana je da se jave na pregled ukoliko primete da im je zdravstveno stanje narušeno, a lekar će da procenjuje dalje. Vrlo je teško sad biti pametan pa kazati to je ovo ili ono, ne. Dati lekaru, lekar uzme laboratoriju, ako treba uradi snimak i onda na osnovu toga dolazi do saznanja da li može da ide u pravcu COVID-a ili ne. I dr. Luković i dr. Sretenović apeluju da se pacijenti prvo jave svom izabranom lekaru, pa tek onda ako dobiju uput dođu u bolnicu, kako bi se skratilo vreme pregleda u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Mi ćemo svakako primati sve pacijente i sa uputom i bez uputa, ali je mnogo bolje i za pacijente, a i za nas, za našu organizaciju, da budu, insistiramo na tome da prvo budu kod izabranog lekara, da se bar uradi brzi test i osnovna laboratorija da bi mi skratili period pregleda. Naravno, na rentgen mogu da dođu samo u bolnicu, ali ipak značajno je da skratimo sve te preglede da bi ubrzali prijem pacijenata. Trenutno je u bolnici, prema poslednjem izveštaju radnog tima, hospitalizovano 24 pacijenta, a najveći broj na COVID odeljenju Čačanske bolnice bio je 187 pacijenata.